U Republici Srpskoj počela je vakcinacija medijskih radnika, tako je zvaničen ulazak u treću fazu imunizacije koja će teći uporedo sa vakcinacijom prioritetnih grupa starijih od 65 godina i građana sa hroničnim oboljenjima. Prva doza vakcine za novinare na prvoj liniji korona fronta. Naša koleginica Biljana Marić prvi je novinar iz Republike Srpske koja je zajedno sa snimateljem ušla u COVID odjeljenje još u maju prošle godine i od tada je gotovo sedmično sa životno ugroženima oboljelim od virusa korona. Nije bilo jednostavno ulaziti kada niko nije smio. Mi smo prvi ušli u COVID odjeljenja. Nije bilo jednostavno donositi informacije, bilo je tu i teških i onih koji su pozitivne. Od početka pandemije izvještavaju iz COVID ambulanti. Radili su i u vrijeme policijskog časa. Svakodnevno ostvaruju veliki broj kontakata. Vakcinacijom 30 novinara, snimatelja i fotoreportera počela je treća faza imunizacije u Srpskoj. Oko 700 prijavljenih medijskih radnika čeka na vakcinu. Borim se sa COVID-om na svoj novinarski način, već godinu i pol. Nije jednostavno i ovo je na neki način pobjeda našeg poziva, našeg novinarskog poziva. Dilemu nisam imao zato što ja i moja porodica smo bili već dva puta u izolaciji, tako da je ovo bio logičan slijed okolnosti, znači vakcinacija i nema druge opcije. Iako je počela treća faza imunizacije, prioritet je vakcinacija osoba starijih od 65 godina i mlađih sa hroničnim bolestima. Oni su vakcinisani AstraZenecom u hali Banja Lučkog Velesajma bez prethodnog zakazivanja. Ovo mi samo može pomoći, ali mi ne može odmoći, jer to je čitavi svijet tako kaže. Pa ja sam prije svega došla da se stane u kraj koronavirusu, eto radi učinkovitosti. I zato što sam već i u tim godinama da imam bolju zaštitu. Inače sam preležala koronu. U ponedjeljak 24. maja počinje vakcinacija pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, prosvjetnih radnika, radnika Republičke uprave za inspekcijske poslove, kao i vakcinacija u određenim privrednim subjektima, najavljeno je iz Instituta za javno zdravstvo. Na ovaj način ćemo paralelno raditi fazu 2 i fazu 3 do potpunog ispunjenja obe faze i na taj način želimo na što bolji mogući način da sačuvamo zdravlje naših građana u smislu toga da ih vakcinišemo, da njihovo zdravlje sačuvamo od mogućnosti razvijenja teže kliničke slike. Od ponedjeljka u upotrebu ulazi i 45.000 doza Pfizer vakcine. U ovom momentu teče vakcinacija sa tri vrste vakcina, dakle tu su Sputnik V, Sinopharm i AstraZeneca. Raspored za Pfizer, za količinu Pfizera koju u ovom momentu imamo negdje oko 45.000 doza, je danas otišao prema zdravstvenim ustanovama i oni od ponedjeljka počinju da povlače Pfizer, tako da i on ulazi u upotrebu. 59.000 građana Republike Srpske primilo je prvu dozu vakcine, dok je potpuno vakcinisanih 28.000.